Dobar dan, ja sam Ante iz Auto Zubaka Osijek, a ispred nas se nalazi Škoda Octavia kombi sa 113.000 km, dizelskim agregatom od 85 kW, odnosno 116 konjskih snaga. Vozilo se nalazi u Ambition paketu opreme, a od vanjske opreme sadrži svjetlo za maglu, aluminijske naplatke 16 cola, stražnje parkirne senzore, krovne nosače i kao što vidite vozilo osim normalnih tragova korištenja nema većih oštećenja. Od unutarnje opreme sadrži multifunkcionalni upravljač presvučen kožom, ekran na dodir, tempomat, USB priključak. Straga se nalazi Isofix priključci za dječje sjedalice, naslon za ruku. A u prtljažnom prostoru se nalazi bijeljiva preklopna klupa, otvor za skije i kit za krpanje guma. A za više informacija o vozilu, načinima financiranja, te zamjeni po principu staro za novo, obratite nam se u najbližoj Auto Zubak poslovnici ili na broj 0800 5432.